Tokom sastanka sa najodgovornim starešinama ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane, komandant general potpukovnik Duško Žarković predstavio ministru Gašiću organizaciju razmeštaj jedinica i najbitnije zadatke tog vida Vojske Srbije. Ministar Gašić rekao je da je RV i PVO ključni deo snažnog odbrambenog sistema naše zemlje i da je ponosan što njegovi pripadnici odgovorno i profesionalno izvršavaju zadatke kontrole i zaštite suvereniteta vazdušnog prostora Srbije. On je naglasio da je kontinuirano opremanje savremenim vazduhoplovima, sistemima PVO i radarima put ka daljem jačanju ovog vida Vojske Srbije. Kaže da je nabavkom raketnih sistema za protivvazduhoplovna dejstva FK-3 i pancir, helikoptera i radara velikog dometa, znatno ojačana borbena gotovost RV i PVO. Ministar istakao da će u narednom periodu jedan od prioriteta biti briga o ljudima i da će se dalje raditi na unapređivanju materijalnog položaja pripadnika Vojske Srbije.